Direktor Božićnog turnira Istočno Novo Sarajevo 2022 Mirko Čampara istakao je da su turnir otvorile ekipe Godra i Nevesinje. Čampara je rekao da će 24 ekipe igrati na turniru koji će trajati do 13. januara. Turnir je organizovan na jednom vrhunskom nivou, kao što možete da vidite. Sigurno je da je po organizaciji možda najbolji i u regionu i generalno mislim da će ljudi, to je gledalci koji budu došli u dvoranu u Istočnom Novom Sarajevu, da vide jednu vrhunsku futsal predstavu. Čampara je naglasio da će utakmice biti igrane s prekidima zbog novogodišnjih i božićnih praznika kao i Dana Republike Srpske. Imaćemo pauzu 31. i 1. 6. i 7. 8. 9. i 10. počinjemo sa četvrtfinalnim utakmicama, polufinalnim i finalnim 13. 1. Vedran Jovančić, član organizacionog odbora Božićnog turnira, nada se da će ovaj turnir postati tradicionalan. Nekad davno je postojao Božićni turnir, preteča ovoga turnira. Ovo je jedna manifestacija u zimskom periodu koja očekujem da sve naše sugrađane izvede, odnosno dovede u ovu dvoranu. Turnir je organizovan, mislim, na najbolji mogući način. Opština je sama i organizator i pokrovitelj Božićnog turnira. Nagradni fond mislim da je primamljiv jer se prijavile 24 ekipe i posle dugo godina kad se organizuje turnira prijavi se 24 ekipe, to je stvarno veliki, veliki uspjeh. Pobjednik Božićnog turnira u futsalu Istočno Novo Sarajevo 2022 bit će nagrađen sa 12.000 maraka, drugoplasirani sa 2.000, trećeplasirani sa 1.000, a za četvrto mjesto predviđena je nagrada od 500 maraka. Pripremljene su i pojedinačne nagrade za najboljeg igrača, golmana, strijelca, kao i za najboljeg sudiju.